Nacrt budžeta grada Dervinta za 2024. godinu projektovan je u iznosu od 24.322.000 konvertibilnih maraka i veći je za 9,34% u odnosu na ovu godinu. Najznačajnija promjena je u iznosu kapitalnih ulaganja koja su predviđena u iznosu od 2 miliona maraka. Nacrt budžeta sada ide u javnu raspravu, a zakonski rok za usvajanje ovog dokumenta jeste 15. decembar tekuće godine. Smatramo da u narednom periodu svi oni koji su budžetski korisnici i odbornici imaju mogućnost da putem amandmana i putem primjedbi i svojih sugestija utiču na budžet ako misle na nacrt da nešto nije dobro urađeno. Mi smo mišljenja da je budžet za 2023. godinu i razvojni i socijalni. Iako su podržali nacrt budžeta, do konačnog usvajanja klub SDS-a će, poručuju, iznijeti svoje prijedloge. Naša promjena mišljenja biće svakako da se moraju povećati subvencije, moraju se povećati dakle grantovi, moraju se povećati izdvajanja za stipendije i naravno druga neka još davanja koja sada je ovdje, da ih ne licitiram njima. Gradonačelnik Milorad Simić navodi da je za narednu godinu značajan i rast socijalnih davanja, a ostala potrošnja ostaje na približno istom nivou i obezbijeđeni su svi uslovi za funkcionisanje svih javnih ustanova i upravi. Negdje smo išli sa rastom kao u socijalnim davanjima, jer tu je potreba sijaset, boračke kategorije, nevladin sektor, tu smo nešto malo povećali, a zadržali sve one osjetljive tačke, a to je prijevoz djece, to je podsticaj poljoprivredi, to stipendije i sva druga davanja. Raspravi oko nacrta budžeta za narednu godinu prethodilo je razmatranje rebalansa budžeta za ovu godinu, kojim je gradska kasa sa 22,2 miliona maraka uvećena na 25,6 miliona maraka. Iako je dokument dobio zeleno svjetlo, opozicija je bila protiv. Vjerovatno, a malo je u diskusijama se stalno spominjalo, pa čak iz opozicije je neko rekao da i nacrt budžeta za 24. godinu je predizborni. Nevjerovatno. Kako ljudi počnu rano se opterećivati. Znači, svaka ptica koja rano propjeva izgubi malo glas pri kraju, valja godinu dana istu priču priča. Ja mogu izraziti lično zadovoljstvo da su i rebalans i nacrt budžeta iskazani sa povećanjem, znači imamo povećanje u određenim procentima koji su i značajni. Kada kažemo kod rebalansa, to je negdje oko 3 miliona konvertibilnih maraka i mislim da je to pohvalno i za ovu lokalnu zajednicu. Pred odbornicima se, između ostalog, našao i prijedlog odluke o usvajanju plana mreže zdravstvenih ustanova na teritoriji grada Dervinta za period od 2023. do 2028. godina, izmjene regulacionih planova te odluka o prodaji garaže u svojini grada.